I dok su jedni šetali, drugi su pronašli konkretan način da pomognu. Naime, više od 70 zaposlenih na robnoj pijaci u Novom Pazaru samoinicijativno i spontano su se danas organizovali i prikupili 1600 eura za pomoć kolegi sa pijace, čiji stan je oštećen u požaru koji je juče zahvatio zgradu Bor. Oni su pomoć odmah odnijeli povređenom kolegi koji se nalazi na oporavku u opštoj bolnici Novi Pazar. Kako je za radio televiziju Novi Pazar istakao predsjednik udruženja Progres koji okuplja zaposlene na robnoj pijaci, Šućo Kurtović, akcija prikupljanja pomoći biće nastavljena i utorak, a prikupljena sredstva biće donirana ostalim oštećenim stanarima u zgradi Bor.